Daj gol, daj gol, samo gol, naš je Bog, život dajemo. Najvažnija stvorena stvar na svetu, fudbal. 17. oktober 2021. godine, Trnava, stadion Antona Malentišeka, dom fudbalera Spartaka. Uoči početka velikog slovačkog prvenstva, Spartak Trnava, Slovan Bratislava. Kao vidite, zemlji sjajna atmosfera koju pravi na veću Spartaka, fanovi i domaći. Ono što smo imali priliku da gledamo na Maksimiru ili Marakani, doživljava se u reprizu ovdje u slovačkom gradu Trnavi za vreme velikog derbija između Spartaka i Slovana. Evo prije vidimo Spartakove fanove koji urušaju na tribini na kojoj su gosti iz prestonice. Policija intervenisala i ova velika grupa Spartaka. Najvažnija sporedna stvar na svijetu, fudbal. Ali navijačke strasti nisu ostale neiskazane ni u ovoj nezmiroljubivoj zemlji kao što je Slovačka Republika. Ovo je trebao da bude veliki derbi između domaćeg Spartaka i Slovana iz Bratislave. Ova dva kluba trenutno dele prvo mjesto na tabeli domaćeg šampionata i ovaj meč je mogao nekome da znači iskorak ka tituli. Iz razloga što je ovaj meč prekinut neredima koji su izazvali gostujući navijači, moguće je da će domaći Spartak posle ovoga da upiše nova tri boda i upravo taj klub ostvariti korak ka tituli. Dakle, 17. oktober 2021. godine, stadion Antona Malatišeka, Spartak Trnava, Slovan Bratislava 0-0.